Nacionalni prosvetni savjet jednoglasno je podržao predlog da učenici osmog razreda umesto kombinovanog testa na maloj maturi polažu jedan od pet predmeta koji su do sada bili u sastavu tog testa. Kombinovani test koji je svim džacima zadavao mnogo muka na polaganju maturskog ispita na završetku osmog razreda osnovne škole ide u zaborav. Naime, predlog za usvajanje ove izmene poslati je pre dve nedelje na hitno razmatranje. Rezultat toga je ukidanje kombinovanog testa na maloj maturi. Nacionalni prosvetni savjet jednoglasno je podržao predlog da učenici osmog razreda umjesto kombinovnog testa na maloj maturi polažu jedan od pet predmeta koji su do sada bili u sastavu tog testa, što praktično znači da će džaci birati da li će kao treći test polagati istoriju, biologiju, geografiju, fiziku ili hemiju. Predloženo je i drugačije bodovanje, pa bi maternji jezik i matematika nosili maksimalno po 14 poena, a treći test 12. Kada je predložena izmena, govorilo se o tome da bi krajnji rok za odabir jednog predmeta koji će džaci polagati kao treći u okviru male mature biti 30. september, ali sa donošenjem odluke u ukidanju kombinovanog testa, taj rok je pomeren. Najvažnije je da učenicima damo dva roka. Jedan u kome će se izjasniti koji predmet će polagati i drugi za slučaj da se predomisle i tada definitivno moraju da se odluče, rekao je Zoran Kostić, savjetnik ministra prosvete. Sada ostaje da Ministarstvo prosvete izmeni pravilnik o programu završnog ispita i čim bude objavljen škole će biti obavešteno o svim novinama. Obrazlažući predlog za izmenu male mature, Branislav Ranđelović, direktor Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja, rekao je da Zavod i Ministarstvo prosvete tvrdo stoje na liniji da, ako je moguće na neki način, treba izaći u susred deci, tačnije olakšati im završni ispit i da on treba da ima sličnu formu kao i buduća državna matura koja kreće 2024. godine. Bilo bi nonsens da deca na kraju osmog razreda položu sedam predmeta, a učenici na kraju četvrtog razreda srednje škole samo tri, istakao je Branislav Ranđelović.